Ovogodišnji Borini pozorišni dani bit će održani pod sloganom Estetika i etika sučeljavanja. Vranjskoj publici bit će prikazano 7 pozorišnih komada. Selekcija počinje 22. oktobar. Slobodan Selenić, Očevi i oci, Narodno pozorište u Beogradu. Kao i prošli i pretprošli put, pošto smo kolege, ja sam vam pripremio i kratko obrazloženje da vam olakšam da ne pišete, a možete i da pišete ako hoćete. 23. oktobar, Mate Matišić, Ljudi od voska, Narodno pozorište Sombor. 24. oktobar, Tomislav Zajec, Nestajanje, Atelje 212, Beograd. 25. oktobar, John Patrick Shenley, Sumnja, Dramski teatar Nikola Vapcarov, Blagoevgrad, Bugarska. 26. oktobar, Bilo jednom u Novom Sadu, autorski projekat Andraša Urbana, Novosadsko pozorište Ujvideki Sinhas. 27. oktobar, Frank Vedekind, Buđenje proleća, teatar ITD, Zagreb, Hrvatska. I 28. oktobar, predstava u čast nagrađenih, Borisav Stanković Koštana, Narodno pozorište Niš. Grad Vranje će u narednom periodu nastaviti da pruža podršku Vranjskom teatru, naglasio je zamenik gradonačelnika Milan Ilić. Već 44 godine je Vranje u oktobru mesecu stecište pozorišnih poslenika koji svojim glumačkim bravurama odaju poštu ne samo našem velikom Bori Stankoviću, već i pozorišnoj umetnosti. S tim u vezi grad Vranje svake godine ozbiljno pristupa i pripremama i organizaciji samih Borinih pozorišnih dana. U prilog govori činjenica da iz godine u godinu, čini mi se, povećavamo kvalitet festivala, da ima sve više ljudi, da je prisutno sve više publike i to je nešto što zaista raduje. Grad Vranje će nastaviti i u budućnosti da pruža bezrezervnu podršku realizaciji programskih sadržaja pozorišta Bore Stanković, najpre Borinih pozorišnih dana, jer je svakako pozorište Bora Stanković najznačajnija institucija kulture u našem gradu. Borini pozorišni dani bit će održani od 21. do 28. oktobra.